Naplata akciza na duhan, cigarete, putarine, ali i mnogi drugi faktori uticali su na značajno povećanje prihoda od indirektnih poreza u Bosni i Hercegovini, naročito u posljednje vrijeme. U oktobru 2014. godine Uprava za indirektno oporezivanje prikupila je 588 miliona konvertibilnih maraka indirektnih poreza, što je za 66 miliona konvertibilnih maraka više u odnosu na oktobar 2013. godine, a ujedno predstavlja najveći mjesečni iznos prikupljenih prihoda od uspostave uprave. Najveći prihodi zabilježeni su po osnovu uvoznih dadžbina, to su PDV, carine i akcize. Prihodi na duhanske prerađevine su za 10 mjeseci ove godine veći za 43 miliona konvertibilnih maraka, a na PDV i carine za 204 miliona konvertibilnih maraka u odnosu na isti period prethodne godine. I na rast prihoda od indirektnih poreza u ovoj 2014. godini svakako je jednim dijelom uticao i postupak prinudne naplate, gdje je po osnovu dugovanja iz ove, ali i značajnih iznosa dugovanja iz prethodnih godina uprava naplatila 77 miliona konvertibilnih maraka. Na rast prihoda uticali su infrastrukturni projekti kao što su izgradnja termoelektrana, autoputeva i slično. Prihodi od indirektnih poreza u 10 mjeseci 2014. godine iznosili su 5 milijardi i 164 miliona konvertibilnih maraka i veći su za 275 miliona u odnosu na isti period 2013. godine, kada su iznosili 4 milijarde i 889 miliona konvertibilnih maraka. Kada je riječ o raspodjeli ovih sredstava u prvih 10 mjeseci za finansiranje državnih institucija, raspoređeno je 625 miliona konvertibilnih maraka. Višak prihoda raspoređen je u entitete i Brčko distrikt. Moramo reći da su entiteti dobili značajan dio sredstava više, ali isto tako svakako moramo reći da je taj višak u stvari prihoda najvećim dijelom otišao u otplatu spoljnog duga koji je u ovoj godini veći. Kada je riječ o blokadi carinskih terminala od strane nezadovoljnih mljekara, za sada nisu zabilježeni negativni uticaji na rast prihoda s obzirom da je blokiran samo jedan granični prelaz, a poljoprivredni propuštaju sva vozila osim onih koji uvoze mlijeko i mliječne proizvode. Ukoliko bi se blokirali svi granični prijelazi, zaustavio uvoz sve ostale robe, tada bi se moglo osjetiti nešto i kao posljedica po osnovu prikupljanja prihoda. Iz Uprave za indirektno oporezivanje ističu da očekuju rast prihoda i do kraja godine, te bi ova godina mogla biti zapamćena po rekordno prikupljenim prihodima još od uspostave ove uprave pa do danas.